السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, danas ću da nastavim da govorim o ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su učestvovali u bici na Bedru. Hazur kaže, radi mog putovanja po Evropi i raznim dželsama ja sam prestao da govorim na ovu temu, a zadnja hudba na kojoj sam govorio o ovoj temi je bila septembra 20. Tad sam govorio o Hubejbu bin Adi radijallahu anhu. I tada nisam završio da govorim o događajima u vezi njega. Na toj hudbi sam spomenuo da je Hubejb radijallahu anhu tražio od gospodara da prenese selam časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Iz ovog događaja možemo da vidimo koliku blizinu su oni imali od uzvišenog Allaha i visoki status sa Allahom, da kada je on zamolio Allaha da prenese selam časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to se i dogodilo. I uzvišeni Allah je tada prenio njegov selam časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji je sjedio na nekom skupu sa svojim ashabima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao ve alejkumu selam i onda je rekao ashabima u vezi šta se desilo sa Hubejbom i da su ga ubili. Poslije smrti Hazreti Hubejba i ostali ashaba koji su bili tad u toj grupi, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Hazreti Amar bin Umej da on ode u Meku i da ubije Ebu Sufjana. Zbog toga što je on bio glavni za ovo i odgovoran i što je ove stvari izvršio i naredio, tako da je on sad bio odgovoran za to i trebao je da se kazni. Također je rekao Hazreti Džabar bin Sahar, koji je bio Ensarija, da ide sa Hazreti Amarom bin Umeja. Oba dvojica njih su svezali svoje kamile u dolini Jađed, koja se nalazi 8 milja od Mekke, i oni su došli u Meku u toku noći. Hazreti Džabar radijallahu anhu je rekao Amaru radijallahu anhu da bi on želio da urade tevaf oko Kabe i da klanjaju 2 nafile ako im se
ukaže prilika za to. Hazreti Amar je rekao da tradicija tih ljudi Kurejšija je da oni poslije večere sjede u svojim avlijama na polju i on se bojao da ih oni ne vide i zarobe. Hazreti Džabar je odgovorio, inšala, to se neće desiti. I onda Hazreti Amar govori da su oni otišli, uradili tavaf oko Kabe i klanjali 2 rekata. I onda su nastavili da traže Ebu Sufjana. Hazreti Amar bin Umeja dalje prenosi da ga je neki Mekanlija sreo i prepoznao i rekao je, ovo je Amar bin Umeja i on je došao s nekom lošom namjerom. On kaže, ja sam tada rekao svom drugu da trebamo da odmah odemo sa ovog mjesta. On kaže, brzo smo se popeli na neku uzbrdicu. Kaže, ljudi su iz Mekke ih pratili, ali kaže, kad smo se popeli na vrh skroz, onda su se oni odustali i vratili su se. On kaže, poslije smo se vratili i ušli smo u jednu pećinu i zatvorili smo je kamenjem. I tu smo proveli tu noć. On kaže, sljedeće jutro neki Mekanlija je sa svojim konjem tu i prolazio i mi smo se opet, kaže, sakrili u tu pećinu. On kaže, tada sam mislio, ako nas je on vidio, on će da javi drugima i najbolje je bilo da mi njega ubijemo. On dalje govori, ja sam imao nož koji sam bio pripremio za Ebu Sufjana. On kaže, kada sam ga ubao u njegova prsa, on je vrisnuo puno, tako da su Mekanlije čuli njegov glas. Hazreti Amar dalje govori da se on ponovo sakrio u tu pećinu. On kaže da su Mekanlije došli do njega, on je izdisao zadnje svoje uzdahe i onda su ga pitali ko je to uradio. On je rekao Amar bin Umeja i tada je preminuo i nije im rekao gdje se on sakrio. U tim danima, zato što je bilo veliko neprijateljstvo i zato što je on shvatio da ga je ili je mislio da ga je vidio Mekanlija, zbog toga ga je ubio, zato što bi on otišao i informisao druge i zbog toga što je njegov život bio u opasnosti, zbog toga je on njega ubio. U svakom slučaju, Hazreti Amar bin Umeja dalje prenosi, pošto on nije im rekao gdje su se oni nalazili, oni su ga uzeli i odnijeli su ga. On kaže, kada je pala noć, ja sam rekao svom prijatelju da je sad, da tad trebaju da krenu za Medinu i da nisu više u opasnosti. On kaže, tada smo prošli kraj ljudi koji su čuvali tijelo Hazreti Hubejba. On kaže, jedan od tih koji su čuvali njega vidio ga je i rekao je, tako mi Boga nisam vidio nikoga ko hoda slično kao Amar bin Umeja i da ne znam da je on u Medini, mislio bi da je to on. I on kaže, i ovdje vidimo kako je Allah prekrio njihove oči i nisu shvatili da je to bio on. On dalje govori, Hazreti Džabar je uzeo drvo na kojem je bio Hubejb obješen i uzeo je to drvo i počeo da bježi i ti su ga ljudi počeli za njim da trče. U drugom hadisu stoji da su ovi ljudi bili pijani ili su neki od njih su spavali i bili su pod dejstvom alkohola. Oni su uzeli to tijelo i na tom drvetu i bacili su ga u rijeku i tada je Hazreti Amar rekao Džabaru da treba da bježi, a da će onda zaustavi ovu grupu ljudi koja ih je gonila. I onda se Hazreti Amar opet sakrio u još jednoj pećini i tako nastavio je da putuje do Medine. I on kaže, blizu negdje kad je došao Medine vidio je 2 čovjeka iz Mekke koji su bili također
tajni izviđači. On kaže, rekao sam im da spuste svoja oružja. Oni to nisu htjeli i onda su se počeli tu i da bore. On kaže, jednog sam udario i ubio sam ga, a drugog sam zarobio i doveo sam ga u Medinu sa sobom. U drugom hadisu se prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga poslao u Meku da skine Hazreti Hubejba koji je bio obješen na nekom drvetu. On kaže, ja sam u tom hadisu se prenosi da je on došao kod Hazreti Hubejba, skinuo ga sa tog drveta. Kaže, bojao sam se da će me neko da vidi. I on kaže, kada sam odvezao, ovo drvo je palo, ali isto kao da je propalo u zemlju. I od tada pa i do dan danas, kao on kaže, ne prenosi se ili niko ne govori o kostima Hazreti Hubejba radijallahu anhu. Onda u drugom hadisu također stoji kada je on odvezao tijelo sa tog drveta od Hazreti Hubejba radijallahu anhu i spustio ga na zemlju, čuo sam neki zvuk iza mene. On kaže, kada sam se okrenuo nisam ništa vidio, a također tijelo Hazreti Hubejba je nestalo ispred mene. Hazur kaže, ovaj prvi hadis, kada su ga oni skinuli i bacili u rijeku, izgleda da je najautentičniji i da ga je rijeka odnijela tako da ga nisu mogli poslije naći. Postoje razni hadisi u vezi njega, ali on je poznat kao njegovo tijelo je nestalo u zemlji i da niko nije mogao da poslije nađe tijelo Hazreti Hubejba. Nevjernici koji su htjeli da iskasape njegovo tijelo, nije im bilo dozvoljeno. Uzvišeni Allah ga je sačuvao. Postoji hadis u vezi Hazreti Hubejba radijallahu anhu kada je bio zatvoren. Muavija koji je bio oslobođeni rob jednog Mekanlije, a Hazreti Hubejb je bio zarobljen u njenoj, to je bilo žensko, u njenoj kući. Oni su čekali da prođe sveti mjesec pa da ga onda ubiju. Muavija je posle primila islam i bila vrlo dobra muslimanka. Ona prenosi, kaže, tako mi Boga nisam vidjela nikoga boljeg od Hazreti Hubejba radijallahu anhu. Ona kaže, ja sam ga posmatrala sa mojih vrata, on je bio svezan u lance. Ona kaže, prema mom znanju, grožđe u to vrijeme nije bilo dostupno. Ali kaže, Hazreti Hubejb je imao u svojim rukama veliki grožđa koje je bilo kao veličina ljudske glave. Znači, bilo je toliko grožđa u obliku ljudske glave u količini. I ona kaže, to je, tako mi Boga, to je uzvišeni Allah njemu podario. Ona kaže, u toku vremena tahadžuda, to je rano izutra prije sabaha, on bi učio časni Kur'an i kaže da bi žene plakale kad bi čule njegovo učenje Kur'ana. Ona kaže, jednom sam ga upitala da li mu je išta potrebno. On je rekao, ne treba mi ništa, ali ako možeš da mi daš hladne vode i da mi ne daješ meso koje je zaklano pred idolima ili u ime idola. I još je rekao, ako možeš da mi kažeš kada oni odluče da me ubiju. Muavija kaže, kada je prošao sveti mjesec i kada su oni odlučili da ga ubiju, ja sam otišla i rekla sam o tome. Ona kaže, tako mi Boga, njega to uopšte nije potreslo te vijesti, samo je rekao, ako mi možeš da pošalješ brijač da budem spreman za to. Ona kaže, ja sam poslala taj brijač po mom sinu, Ebu Huseinu. Ovo nije bio njen rođeni sin, već neko koga je ona odgojila. Ona kaže, kad je moj sin otišao prema njemu, tada mi je misao došla u glavu da će se Hubejb osvetiti. Ona kaže da
sad je njen sin sa Hubejbom i ima nož i da će se on reći život za život. Tako. Više poznatiji hadis je u vezi ovoga je da se dijete igralo i da je otišao do Hubejba, a tada je Hubejb imao nož u svojoj ruci. Kako god u ovom hadisu koji sam ranije prenosio je da je dijete bilo odraslo i da je mogao da donese nešto i da je ona po njemu poslala to Hubejbu. Ona kaže, ja sam mislila da Hubejb kad je njen sin tamo došao da će reći u redu, ako oni hoće mene da ubiju, ja ću njega da ubijem. Ona kaže, kad je moj sin donio mu, on se šalio s njim i rekao, ti si vrlo hrabar, zar se tvoja majka ne brine da ja neću da se osvetim preko tebe? Iako su vaši ljudi odlučili da mene ubiju. Ona kaže, ja sam slušala ove riječi i rekla je, o Hubejb, ja se ne bojim tebe zato što će Allah da me zaštiti. I ona kaže, poslala sam svoga sina stavljajući punu vjeru u onoga koga ti obožavaš. I nisam poslala taj nož da bi ti ubio mog sina s njim. Hazreti Hubejb radijallahu anhu je odgovorio, ja nisam takav i nikad ga ne bi ubio. Mi ne smatramo izdaju dozvoljenu u našoj religiji. Ona kaže, tad sam ga informisala da će ga ljudi sljedeći dan izutra odvesti da ga ubiju. Sljedeći dan došli su i odveli su ga u Tanin, koja je mjesto 3 milje daleko od Mekke. Mnogi od djece, žena, ljudi, svi su se okupili da vide njegovu smrt. I prema ovom hadisu kao da niko nije ostao u Mekki. Ona kaže, neki ljudi su tu bili prisutni jer su htjeli da vide tu osvetu radi njihovih članova porodice koji su poginuli u tim ratovima, a neki su bili neprijatelji islama i samo su došli da gledaju. Kada su ga odveli tu, oni su rekli da ukopaju veliki komad drveta i tu da ga kao objese na njemu. On je tad prije toga nego što će ga objesti pitao da klanja 2 rekata. Oni su mu dozvolili. On je klanjao 2 rekata na file, ali uopšte nije dugo ih klanjao. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je također pisao u vezi ubistva Hazreti Hubejba radijallahu anhu. On kaže da Ebu Sufjan je bio također jedan od tih ljudi koji su došli da gledaju ovo ubistvo od Hazreti Hubejba. On je tada rekao Zejdu radijallahu anhu, da li ti ne bi volio da umjesto tebe je sada tu Muhammed, a da si ti sada u svom domu? Zejd radijallahu anhu je ljutito odgovorio i bez straha rekao mu je, o Ebu Sufjan, šta ti govoriš? Tako mi Boga, ja bi radije umro nego da i teren ubode nogu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je ovo čuo, Ebu Sufjan je gledao u njega sa velikim zadivljenjem i tiho je rekao, Bog mi je svjedok da niko nikoga ne voli više nego ashabi Muhammeda. I ovo je bio standard ljubavi i poslušnosti ashaba. Prije njegove smrti jedino što je on želio jeste da klanja zadnja 2 rekata na file i da njegov selam bude prenešen časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A znamo da je Allah dželešanuhu ovo njemu ispunio. On je volio časnog poslanika toliko da i misao da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogao da stane na obični teren mu je donosila toliku bol. Sljedeći ashab kojeg ću da spomenem je Hazreti Abdullah bin Ubej bin Salul radijallahu anhu. On je pripadao Benu Auf plemenu koje je ogranak od Hazrač plemena koje je bilo ensarijsko pleme.
On je bio sin od poglavice licemjera koji se zvao Abdullah bin Ubej bin Salul. Hazreti Abdullah je bio iskreni ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Majka mu se zvala Hola binti Munzer. Prije islama njegovo ime je bilo Hubab, ali kada je prešao na islam, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je predio ime i dao mu ime Abdullah. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je Hubab šejtanovo ime. Salul je bilo ime od majke od njegovog oca, a Ubej se zvala njegova majka, tako da je njegovo ime bilo Abdullah bin Ubej bin Salul. Ebu Amir je bio sin od njegove tetke i on bi često govorio o dolasku časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će poslanik da se pojavi tu u bliskom vremenu, i on je govorio da će vjerovati u tog poslanika i on bi govorio ljudima da će se zasigurno taj poslanik da pojavi. U toku vremena neznanja, to jeste prije islama, Ebu Amir je počeo da se nosi vrlo siromašno i on je često se izdvajao i osamljivao. Kada je uzvišeni Allah poslao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, umjesto da ga prihvati, on je postao ljubomoran i radio je sve suprotno tome. A prije toga on je savjetovao druge da će taj poslanik da se pojavi i da ga trebaju svi da prihvate. On bi se često bunio protiv časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nije vjerovao da je on taj poslanik. Kada je on sa mnogobožcima došao da se bori na Bedru protiv muslimana, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je nazvao fasik, to jeste neko ko je prestupnik. Sljedeća imena su spomenuta kao imena djece od Abdullaha radijallahu anhu, a ona su Ubada, Đulejha, Esma, Havali i Umama. Hazreti Abdullah radijallahu anhu je primio islam i bio je vrlo predan vjeri. On se smatrao među izdvojenim ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni koji su bili važniji. Hazreti Abdullah radijallahu anhu je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući Bedar i Uhud. On je bio pismen i znao i da čita i da piše, i Hazreti Ajša radijallahu anha je prenijela dosta hadisa koje je on zabilježio. Također je imao čast da bude jedan od onih koji su pisali časni Kur'an. Prenosi se da je u toku Uhuda njegov nos bio povrijeđen. U jednom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da zamijeni nos sa zlatom, da bude napravljen od toga. A u drugom hadisu se prenosi da je izgubio 2 zuba i da je poslanik rekao da ih napravi od zlata. Ovaj prenosilac govori da hadis u vezi zuba je više autentičniji i više poznatiji. Nekada možemo da vidimo da neki prenosioci hadisa su imali tu naviku da malo preuveličavaju stvari, ili nekada jednostavno nisu razumjeli tu poruku i suštinu te poruke, tako da neki hadisi su malo prenešeni na čudan način. Tako da ovdje ovaj hadis u vezi zuba izgleda da je više tačniji. Tako kad je izgubio te zube, izgleda da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da mu se naprave zubi od zlata, i u to vrijeme možemo da vidimo da su oni imali te krune za zube, da su ih pravili. Kada je u toku Uhuda Ebu Sufjan
rekao muslimanima da će se sljedeće godine opet sastati na Bedru i kao da imaju taj dvoboj. Hazreti Mirza Bashir Ahmad u svojoj knjigi Sirat Hatamun Nebin iz raznih historijskih izvora i dokaza je napisao sljedeće. On piše kada su se Mekanlije vraćali sa Uhuda, da je Ebu Sufjan rekao muslimanima da sljedeće godine ponovo se sastanu na Bedru, tu da se bore. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatio ovaj njegov izazov i rekao da će se sastati. I onda sljedeće godine je u 4. godini poslije hidžre u mjesecu Ševalu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na putovanje, to sa 1500 vojnika, i postavio je Abdullah bin Ubeja kao emira Medine dok je on odsutan. Tad je Ebu Sufjan krenuo sa 2000 vojnika prema Bedru, ali onda iako su oni pobjedili na Uhudu i on nije želio da napadne muslimane dok ne skupi veću vojsku. Onda je on poslao jednog čovjeka iz nekog plemena iz Mekke i nagovorio ga je da on nekako sa strašnim pričama i lažima prepadne muslimane i da ni u kom slučaju kao da ne idu u taj rat protiv Mekanlija, da su oni previše spremni i tako, to je bio njegov zadatak. I tako ova osoba je došla u Medinu i pričao je razne priče i laži i tako da je stvorio neku zabrinutost ljudi u Medini, do te mjere da mnogi muslimani su imali strah da krenu u taj rat. Kako god, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je savjetovao muslimane da učestvuju u tom ratu. I u svom govoru je rekao: mi smo već prihvatili taj izazov Kurejšija i mi smo obećali da ćemo doći u to vrijeme na to mjesto i onda mi ne možemo okrenuti se nazad. I ako budem morao da idem sam, ja ću da odem i da stojim ispred neprijatelja. Ovo je prouzrokovalo da strah nestane od ovih ljudi i počeli su da se spremaju i da idu uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U svakom slučaju, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i 1500 ljudi je krenulo sa njim, a Ebu Sufjan je krenuo sa 2000 svojih vojnika. Hvala uzvišenom Allahu, muslimani su stigli kao što su i obećali i ispunili to svoje obećanje, dok su Mekanlije došli do nekog mjesta i onda su se predomislili i vratili su se natrag u Meku. Prenosi se da kada je Ebu Sufjan saznao da ova osoba nije uspio ništa u Medini da zastraši te muslimane, onda je neki se strah ulio u njegovo srce i onda poslije nekog putovanja on je promijenio mišljenje i rekao je da trebaju da se vrate nazad zato što je ta godina bila vrlo slaba i ljudi imaju problema sa financijskim stanjem, tako da on ne bi preporučio da se bore te godine. I rekao je: trebamo da napadnemo na Medinu kad budemo više imućniji i kad skupimo bolja sredstva. U svakom slučaju muslimanska armija je ostala 8 dana na Bedru i zato što su tuda u Zulkada prolazili karavani, mnogi ashabi su tu
učestvovali u trgovini, tako da je to bio dobar put da oni steknu imovinu. U stvari, za ovih 8 dana ashabi su 2 puta uvećali svoju imovinu u toj trgovini. Kada se ova trgovina završila, a Mekanlije se nisu pojavili, onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu. A Mekanlije su se vratili u Meku i onda su započeli da spremaju napad na Medinu. Hazreti Abdullah radijallahu anhu je postao šehid u 12. poslije hidžre u toku bitke Jemama, to je vrijeme hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazur kaže u Buhariju u vezi njegovog oca od Hazreti Abdullaha koji se zvao Abdullah bin Ubej bin Salul. Postoje hadisi u vezi njega i Hazur kaže, iako to nije u vezi ovog ashaba kojega spominjem, direktno u vezi njega, ja ću da spomenem ove hadise. Tako da možemo da naučimo više o islamskoj istoriji. Hazreti Usama bin Zaid prenosi da je jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jahao na magarcu i bio je prekriven nekim platnom taj magarac i on je stavio iza sebe Hazreti Usama bin Zaid i oni su putovali da posjete Hazreti Sad bin Ubada koji je bio bolestan u to vrijeme. On je živio u naselju Benu Hazređ plemena. Ovo je bilo prije bitke na Bedru. On kaže, dok smo putovali, prošli smo neki skup u kojem je bio Abdullah bin Ubej bin Salul. U to vrijeme on nije bio još musliman. U stvari, on tada nije bio primio islam da bi krio svoje licemjerstvo. Na tom skupu su bili neki Jevreji, bili su također mnogobošci i neki muslimani. I Hazretija Abdullah bin Ravaha je bio sa njima. Kada je prašina, kad je taj magarac prolazio pored njih, pala na njih, taj Abdullah bin Ubej bin Salul je kao pokrio svoj nos i lice i govorio je misleći na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao nemoj da prašinu dižeš na nas. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je nazvao selam i sišao je sa magarca. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao u islam i recitovao je Kur'an njima, učio je Kur'an. Abdullah bin Ubej bin Salul mu je odgovorio, nema ništa bolje od toga što ti govoriš. Ili možda je rekao, zar nema ništa bolje što bi mogao nam reći. Ovo značenje je kako ko prevodi originalni tekst. Onda bi trebali da provjerimo tačno šta je on rekao, jer postoje različiti prijevodi ovog hadisa. Ali u svakom slučaju rekao je, nema ništa bolje od toga što ti govoriš, ali nemoj da dolaziš na naše skupove i da nas kao uznemiravaš. Radije idi odakle si došao i njih pozivaj da ti se pridruže. Kada je čuo ovo, Abdullah bin Ravaha se obratio poslaniku i rekao, o Božji poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, ti trebaš da dolaziš na naše skupove i da učiš nam ovo, jer mi uživamo u slušanju ovih riječi. Tada su se Jevreji, muslimani, mnogobošci počeli između sebe da svađaju. I skoro da su počeli da se bore jedni između drugih, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nastavio i smiravao ih je. I kada ih je smirio, onda se popeo na magarca i otišao je do Hazreti Sad bin Ubada.
Kada je stigao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Hazreti Sada bin Ubada: O Sad, da li si čuo šta je Ebu Hubab rekao mi danas? I onda mu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispričao sve. Tada je Sad radijallahu anhu rekao: O Božji poslaniče, oprosti mu i zaboravi na to što je on rekao. On je rekao: tako mi Allaha koji je tebe poslao ovdje, ljudi su htjeli da njega postave za poglavicu, ali kada Allah to nije dozvolio, on sad to iz ljubomore radi i govori. Kada je čuo ovo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je oprostio. Časni poslanik i njegovi ashabi bi često praštali i pokazali bi često svoj sabor. Uzvišeni Allah u časnom Kur'anu kaže: vi ćete sigurno biti iskušavani u vašim imecima i vašim životima i zaista ćete slušati mnoge štetne stvari od onih kojima je bila data knjiga prije vas i od mnogobožaca, pa ako se strpite i budete bogobojazni, to je sigurno čvrsta odlučnost. Na drugom mjestu stoji u časnom Kur'anu: među sljedbenicima knjige ima mnogih koji žude da vas opet učine nevjernicima nakon što ste povjerovali zbog zavisti iz srca njihovih, nakon što im je istina postala jasna. Zato oprostite i okrenite se od njih dok Allah ne donese svoju odluku. Zaista Allah ima trajnu moć nad svakom stvari. Činite šta on hoće. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje piše u vezi karaktera od Abdullaha bin Ubeja bin Salul. On piše da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem okupio muslimane i da bi se savjetovao u vezi ovog napada Kurejšija i to da li da oni ostanu u Medini ili da idu da napadnu, da se bore protiv nevjernika. Abdullah bin Ubej bin Salul, on je bio jedan licemjer koji se pridružio muslimanima poslije bitke na Bedru iz straha. On je bio dio tog vijeća koje se sastalo sa poslanikom da odluči. I ovo je bio prvi put kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga pozvao da bude dio toga odbora koji daje savjet u vezi borbe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prvo rekao koje su namjere Kurejšija i onda je rekao: sinoć sam sanjao kravu i sanjao sam da je vrh mog mača bio slomljen. Također u snu ta krava je bila zaklana. Ashabi su tad pitali časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako on tumači taj san. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao: ja sam razumio da neki od mojih ashaba će da poginu kao što je ta krava bila zaklana, a da dio moga mača, vrh mog mača je značio da neko iz moje rodbine ili porodice će da pogine ili da ću ja možda biti ranjen ili ozlijeđen u toku ovoga i da je za nas bolje da ostanemo u Medini tu da dočekamo neprijatelje, a također da će vođa Kurejšija ako Bog da biti ubijen. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio savjet od njegovih ashaba. Prema toj interpretaciji neki ashabi su rekli da misle da je onda bolje da ostanu u Medini i da se bore. Abdullah bin Ubej bin Salul koji je bio poglavica licemjera i on je rekao isto.
Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da i on se slaže s tim, ali mnogi ashabi mlađi koji nisu učestvovali u bitci na Bedru, oni su insistirali da idu i da se bore na otvorenom mjestu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio koliko su oni bili predani i imali veliku želju da se bore na otvorenom, onda je prihvatio njihov prijedlog i rekao je da će da se bore protiv Mekanlija na otvorenom mjestu. I onda poslije džume poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao i rekao koja je vrijednost da učestvuju na u džihadu na Allahovom putu. Onda je poslanik otišao u svoju kuću, spremio se, uzeo svoje oružje i u tome su mu pomogli Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i Hazreti Omer radijallahu anhu. I onda je izašao u ime Allaha. Sad bin Muaz, on je poglavica Aus plemena koji je bio ashab, on je rekao da ova omladina nisu trebali tako da se ponašaju i da insistiraju protiv odluke časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I mnogi od njih su onda se kao bili pokajali i bilo im je žao što su toliko insistirali. I kada su oni ugledali časnog poslanika u svojoj opremi spremnog za borbu, oni su rekli: o Allahu poslaniče, mi smo pogriješili, nismo trebali da insistiramo i mi želimo šta je god poslanikova odluka, mi ćemo to da uradimo. I ako Bog da, to će biti najbolja odluka. Onda je časni poslanik rekao: ne priliči poslaniku, Božjim poslanicima da spuste svoje oružje prije nego što to dođe od uzvišenog Allaha, naredba za to. Rekao je onda: idite naprijed u ime uzvišenog Allaha. I ako budete istrajni, onda budite sigurni da Allahova pomoć će da dođe vama. I poslije ikindije namaza časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa velikim brojem vojnika je krenuo. Poglavice Aus i Hazrađ plemena Sad bin Muaz i Sad bin Ubada radijallahu anhu, i oni su krenuli. Oni su išli malo ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a onda ostatak ashaba, neki su bili ispred, neki sa strane. U mjestu Šejhen časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zastao tu i rekao je da se armija pripremi i uradi inspekcija. Omladina koja je bila vrlo mlada, a željeli su da se pridruže, oni su bili vraćeni nazad u Medinu. Abdullah bin Umar, Usama bin Uzeid i Ebu Seid Hudri radijallahu anhu, oni su svi, još neki su bili vraćeni nazad. Rafi bin Hadidž radijallahu anhu je također imao isto godina kao ova djeca, ali je bio vrlo vješt u bacanju strijela i radi ovoga njegov otac je došao časnom poslaniku i govorio za njega da ostane. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pogledao u njega, on je stao uspravno i izgledao kao spreman vojnik. I tako poslanik mu je dao dozvolu da se bori. Samura bin Džundub, neki drugo dijete, kojem je bilo naređeno da se vrati u Medinu, otišao je kod svog oca i rekao: ako je Rafi dobio dozvolu, onda treba i meni da se da dozvola da idem, jer ja sam jači od Rafija. I ako se hrvamo, ja ga mogu začas da bacim na zemlju. Njegov otac je bio toliko radosan zbog njegovih riječi
i zbog njegovih iskrenosti i otišao je s njim kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je došao i rekao je želju svog sina i onda se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nasmijao i rekao: "Ok, neka se oni sada ovdje hrvaju pa da vidimo ko će biti jači od njih dvojice." I tako počeli su da se takmiče i on je uzeo Rafija i odmah ga je bacio na zemlju. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao dozvolu Samuri također da krene sa njima. Kada je pao mrak, Bilal radijallahu anhu je učio ezan i svi ashabi su klanjali namaz iza časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda su tu stavili svoj kamp, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Muhameda bin Maslema da bude glavni za bezbjednost preko noći. On je sa 50 ashaba kružio oko muslimanske armije i cijelu noć su dežurali. Sljedećeg dana, 15. ševala, 3. poslije hidžre, muslimani su krenuli i klanjali su podne u toku putovanja i onda su stigli na početak Uhuda. Tada je Abdullah bin Ubej bin Salul izdao muslimane. On je se odvojio sa 300 njegovih drugova i rekao zato što Muhammed nije poslušao njegov savjet, on se vraća nazad. I uzeo je savjet neiskusne omladine i zbog toga, kao on je rekao, to je njegov razlog, on ne želi da ide u tu borbu. Neki su ljudi mu govorili da takva izdaja nije u redu, ali on to nije slušao. On kaže, ovo da je borba, ja bi učestvovao u njoj, ali ovo je kao samoubistvo, znači oni idu u samoubistvo. I poslije kad se on odvojio, 700 muslimana je ostalo uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a kurešijska vojska je bila 3000. U svakom slučaju borba je otpočeta i Hazur kaže, postoje razni zapisi i događaji u vezi ovoga, ja ću to, ako Bog da, sljedeće hudbe da govorim o tome. Hazur kaže, sada ću da spomenem osobu koja je preminula, njegovo ime je Hvađa Rashid Udin Kamar Sahib. On je bio sin od Maulana Kamar Uldin Sahib. Također ću da klanjam njegovu dženazu u odsustvu. Preminuo je u 86. godini 10. oktobra. Poslije on je bio bolestan i na lillahi ve inna ilejhi rađiun. Rođen je 1933. u Kadijanu. Hazreti Muslim Maud ga je postavio kao prvog predsjednika Mađelis Hudamul Ahmedija. Obećani Mesija alejhi salam je pisao u vezi nekih članova njegove porodice da kako se oni žrtvuju za džemat i rade puno i njihova zarada je vrlo, vrlo mala, ali oni udjeljuju sa velikim žarom za džemat. Jednom je obećani Mesija alejhi salam pitao zajednicu da plate čendu i ova sva trojica braće su dala, odmah su se odazvali pozivu i obećani Mesija alejhi salam je tada zapisao da je to nešto vrlo veliko jer oni nemaju puno, a daju za džemat. I da je to izgledalo kao kad je Ebu Bekr radijallahu anhu donio sve iz svoje kuće i da daju sve radi svoje vjere i da im je vjera na prvom mjestu. To su njegovi preci. Znači, poslije podjele Indije i Pakistana, on je služio u pakistanskoj armiji, ali poslije se neko kratko vrijeme i onda se preselio u London 1958. godine i radio je u
britanskoj aviokompaniji 33 godine. Zato što je imao veliku predanost da služi džamatu, on bi uvijek tražio smjene da radi po noći, tako u toku dana da može da služi džamat. On je čitav život služio džamat. Također i u UK je bio prvi predsjednik Hudamul Ahmedije. Služio je u raznim odborima u džamatu. Imao je mnoge kvalitete, imao je veliku ljubav prema hilafetu. Pokazivao je uvijek poštovanje prema starijima u džamatu, prema misionarima. Bio je vrlo pobožna osoba, vrlo redovan u tahadžud namazu, u klanjanju namaza u džamatu, u davanju sadake. Bio je vrlo družljiva osoba, brinuo se o siromašnima, bio je vrlo pažljiv prema djeci i prema svima. On je bio musi, iza sebe ostavlja suprugu, sina i 2 kćeri i 1 sestru i 3 brata. Njegov unuk piše da je često boravio kod njega i dok je bio mlađi spavao bi u njegovoj sobi i vidio je da svaki put kad bi prije spavanja on bi klanjao na filu. Na prelijep i skroman način bi klanjao ih. Uvijek bi se budio na tahadžud i onda bi nas budio da klanjamo sabah. On kaže uvijek je bio pažljiv prema nama, nikad nas nije ružio, ali jednom je mene zaružio kada sam bio manji i u vrijeme halifatul Mesih IV. Kada sam ga upitao ko će biti sljedeći halifa. On je tad rekao da ne govorim takve stvari. I od malih nogu me je naučio pravi stepen i pažnju prema hilafetu. Hazur kaže, meni je redovno pisao i dok je bio bolestan posjećivao me i prije nekoliko dana mojeg putovanja po Europi došao je da me posjeti. On je imao karcinom i terapija njegova je bila duga i vrlo teška. Kako god on se sa ovom bolesti nosio sa velikim saborom, da mu uzvišeni Allah podari njegovu oprost i milost i da bude u društvu svojih voljenih i da njegova potomstvo nastavi u njegovim stopama. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.